Nemanja Ristić, Sreten Božović i Nikola Čubilov. Za Novi Rig dodala medalju. Met 4, Božidar Peluković, Metan Smiljanić. Met 5, Veljko Sreković, Damir Krizmanić. Met 4, Božidar Peluković, Metan Smiljanić. Dodala medalju za Rig minus 85. Bravo, bravo. Aleksa Kosanović, prvo mesto, drugo mesto David Luković i treće Nikola Čubilov. Met 4, Božidar Peluković, Metan Smiljanić. Met 3, Bogdan Jakšić, Nikola Ivančević. Dodala medalja za Rig minus 85. Aleksa Kosanović, David Luković i Nikola Čubilov. Aleksa Kosanović i David Luković. Dodala medalje za Rig minus 85. Bravo. Evo ga. Bravo. Bravo. Electric chair. Go! Bravo. Met 1, Dozvoljeno je, dozvoljeno.